Kosovski premijer Albin Kurti razgovarao je s ambasadorima Kvinte i šefom kancelarije Evropske unije u Prištini o političkoj situaciji na Kosovu i u regionu. Kurti je tokom razgovora sa ambasadorima ponovio da se vlada Kosova zalaže za principijelan i izbalansiran dijalog sa Srbijom, koji će po njegovim rečima biti okončan obostranim priznanjem, saopšteno iz njegovog kabineta. Profesora međunarodnog javnog prava na Univerzitetu u Prištini Dejana Miro zamolili smo da oceni da li su ovakve izjave predsjednika vlade privremenih institucija na Kosovu i Metohiji imalo realne. Njih treba uzimati u kontekstu činjenice da su Albin Kurti i Aleksandar Vučić koalicioni partneri preko koalicije Srpske liste i većine u takozvanom kosovskom parlamentu. Dakle, da Aleksandar Vučić zaista želi da se suprotstavi toj najavi, tom planu Albina Kurtija, valjda bi povukao svoju Srpsku listu iz koalicije u Prištini. Međutim, on to očigledno ne želi, to pokazuju i briselski i vašingtonski sporazum. I, nažalost, sada imamo, i to su američki predstavnici koji su posjetili i Beograd i Prištinu otvoreno rekli, mislim na zamenicu Antony Blinkena, da je jedina prepreka koja je ostala za nezavisnost, to jest priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova, ruski veto u Savetu bezbednosti i da se Rusija mora ukloniti sa Balkana. Da prevedemo to, to znači da Srbija treba da potpiše novi izdajnički sporazum sa svojim koalicijalnim partnerima u Prištini, to jest Aleksandar Vučić i Albin Kurti, koji bi označio ukidanje 1244 i izbacivanje Rusije sa Balkana. To je apsolutno agenda koju Amerikanci ne kriju, a ova dva koalicijona partnera, Kurti i Aleksandar Vučić, će pokušati u skladu sa unutrašnjim javnim mnjenjem, koji je pre svega prepreka u Srbiji, da realizuju to u što manje protesta i gubljenja glasačkog tela. Nažalost, ja ne vidim u unutrašnjem političkom i društvenom životu Srbije i srpskog naroda uopšte na Balkanu, ne vidim silu koja bi se mogla suprotstaviti. Posle smrti mitropolita Amfilohija vidimo ni u crkvi, ni u drugim elementima našeg društva se ne pominje Kosovo i Metohija i tih naših 100.000 ljudi koji su predati na milosti nemilost secesionistima u Prištini u zameni Vučića, apsolutno se uzdaju samo u Rusiju. Govoreći o ruskoj agresiji na Ukrajinu, Albin Kurti je naveo da je Kosovo trenutno uskladilo politiku sa Sjedinjenim američkim državama i Evropskom unijom i uvelo sankcije Moskvi, kao i da je pokazalo solidarnost sa ukrajinskim narodom kroz izražavanje spremnosti da prihvati oko 5.000 izbjeglica iz te zemlje.